بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ovo je Sahih Muslim, a poglavlje o odlikama, 20. dio toga iz naslova kod imama Muslima. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio je najudaljeniji od grijeha, odabirao je od dozvoljenog ono što je najlakše, a kažnjavao je samo kada bi bila prekršena Allahova naredba. I ovo je i mišljenje, znači i fetva, i normalno za sve ove stvari ima Muslim, ima i hadis, posebno dokaz za sve ovo što je spomenuo i u naslovu. I ovaj dio, znači, Sahiha je poznata tematika o kojoj se posebno pisalo i mnogi drugi učenjaci imaju, znači, i knjige posvećene baš tome, znači, ličnosti Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Pa sam već tako neke knjige i objašnjavao i komentarisao, poznate ona Šemail Muhammedije od imama Tirmidije, u opisu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i tako dalje, onda imaju ono životopisi posebno, jel? Uopšte šta se njemu događalo, a ima, znači, ovo baš opis njegovoga i lika i izgleda, a i vrste, recimo, odjeće ili obuće ili hrane koju je volio da jede i tako dalje. Što se tiče da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem najudaljeniji od grijeha, to je normalna osobina i svih dobrih vjernika i vjernica, normalno Allahu i poslanicu najbolji u tome, a Muhammed sallallahu alejhi ve sellem najbolji i od njih, jel? Pa imamo taj islamski princip svakako u Kur'anu da se i ne približavamo grijehu. Kao što spominje recimo za zinaluk, da se ne približavamo, da se držimo što dalje od toga. Jel? Ne samo ne čini to. Onda, što se tiče kad je god mogao da odabere Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, uzeo bi ono što je lakše, jel? Za umet. A inače, to je njegova osobina, a Allah subhanahu wa ta'ala isto u Kur'anu kaže da nam ništa u vjeri nije teško propisao. Jel? A onda, Allah je, znači, dao da to bude i na takav način da i Muhammed sallallahu alejhi ve sellem dobije nešto da odabere, a opet odabere ono što je najlakše. Nema, znači, teških propisa i zakona, nema ništa strogo, znači, u islamu. Dalje, a kažnjavao je samo kada bi bila prekršena Allahova naredba. Znači, u brojnim situacijama je kad bi on bio napadnut, i to ne samo olako fizički i tako dalje, nego i pokušaj ubista na njega više puta, znači. Ono otrovano meso što mu je servirano, to znamo, jel? Pa, znači, on imao tu posebnost da je mogao da ne kazni. Normalno, kad bi neko napadao na lik i dijelo Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, mi bi napali take. Mi moramo da branimo, kao što kažu naši učenjaci, to je njegova posebnost, znači, da dokaže na takav način poslanstvo. Da ne bude, znači, odmah neko ni kažen, ni ubijen, nego da, znači, takvi budu pobjeđeni i dokazima, znači, i govorom. Ne samo ono, čak i izvrše pokušaj ubista na Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, pa da odmah budu likvidirani, ubijeni. Ne, nego im se da šansa i da kažu i da, znači, iznesu svoj slučaj, iako mi njima ne vjerujemo, ali eto da izađe njihova laž i da ovi što sumnjaju u islam, da vide, znači, da nije ni ubijao tako, nego da je puštao. Ali to je njega opet bila posebnost. Iz naše perspektive, napad na njega nije samo lični napad na njega, nego napad i na vjeru, a on se ne može odvojiti od poslanstva, pa zato je, znači, tu njegova posebnost, a mi ne smijemo to, znači, dozvoliti da se čini tamo gdje žive muslimani, imaju kontrolu na državom ili njihova i država i tako dalje. Takvi se procesuiraju i to je nešto što se mora napomenuti odmah, jel? A onda imamo i primjer odabiranja, jel? Po rivajtima dvije, a ima u rivajtu i tri čaše, znači napitka su bile ponuđene Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem kad je bilo događaj, jel, Isra i Mirađa, jel? Pa je odabrao mlijeko, nije odabrao vino, ima ona rastupina od meda koja je obično isto alkoholnog tipa, pa nije to odabrao, nego odabrao je mlijeko, znači. I to ima u rivajetima također tri čaše, jel, ili tri vrste napitka. Čaša je tu, znači, samo znači kao nešto što se spominje gdje se nalazi ta tečnost i to, a ne radi se, znači, o čašama nego o to, ili o posudama nego o tome što je u tome, jel. Pa sam navodio to prije u detalj, inače. Onda ovdje je 77. hadis
ovoga poglavlja 4689 je bio, što znači da je ovo 4690 i onda hadis kako i brojim od početka, jer taj broj nema ovdje, ali ja i brojim od početka, uzimajući obzir ovaj prvi broj što oni spominju, onda ovo je 2327. događaj ili tematika, kako i to broje. Dalje onda hadis ovdje od Aisha radijallahu anha poslanikove sallallahu alejhi ve sellem supruge, da je rekla: kada god je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao priliku da bira između dvije mogućnosti, uvijek je odabirao lakšu, ukoliko nije bila grijeh. Ako bi nešto bilo grijeh, bio bi najudaljeniji od toga. I normalno, to je njegova osobina i svojstvo, i vjernici i vjernice trebaju, znači, da ovakve principe kod sebe imaju, pošto je ovo islamski vjerski principi, znači udaljavanje od grijeha maksimalno. A počneš, znači, sa najlakšom dozvoljenom stvari. Počneš s tim. Sada ako možeš više, onda u redu. Jer nemoj da neko krene da posti, na primjer, svaki drugi dan prije Ramazana, i onda dođe do Ramazana i ne može, onda umorio se već prije, nego prvo postiš Ramazan, pa onda poslije Ramazana vidiš koliko možeš i tako dalje. Tako isto da ne dođe da klanja čitavu noć ili puno da klanja po noći. Čita u noći ne smije, to bi bilo i pretjerivanje, da klanja i onda ode, jeli, prespava sabah ili umoran toliko pa ne može da ode na sabah. Znači, imamo takve primjere suneta, znači to da se ne radi, nego prvo se uradi ono što je najvažnije, najbitnije, ono što je propisano kao vađib, kao obaveza. Pa onda kasnije, jeli, što si i fizički i psihički jači u vjeri, što imaš i jači iman i mogućnosti za to, čisto, znači, što se tiče dunjaluške i ekonomske neka strane i tako dalje, onda dodaješ na to. Dalje, nikad se nije svetio zbog sebe, i to je, znači, njegova posebnost. Mi se moramo svetiti zbog Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Mi moramo. A imamo i na pravo, imamo pravo i osvetu na odmazda, znači imamo pravo i na to. Dalje, neko, i onda dalje nastavlja Aisha radijallahu anha i kaže: nego bi to radio samo onda kada bi bila prekršena neka Allahova zabrana. Znači, samo tada. To što se tiče Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, to je tačno, jeli, ali kažemo, to je njegova posebnost, mi moramo da stanemo u odbranu i njega i njegovoga dijela i lika i tako dalje. Njega, znači, ono lično ti koji su tamo bili. A isto vidjeli smo u istoriji zabilježeno da su neki kafri bili došli, pretvarili se da su muslimani, navodno dva neka starca s bradama velikim bili došli i pokušali da ukradu tijelo Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Znači, ima i fizička odbrana i njegovoga tijela i dan danas, jel. Onda taguti su zauzeli, znači, i Meku i Medinu i Bejtul Maqdis i Mesdžidul Aqsa i sve to zauzeto, i vladaju kaburom Muhameda sallallahu alejhi ve sellem i Zemzemom i Safom i Mervom i Arefatom, tako da je stotinama godina je to izgubljeno, znači. Ali eto, nije došlo do skrnavljenja toga i tako dalje, pa onda neki ljudi ne vide, neki ljudi misle ne može to biti tagut, tako ne uradi tako. Pa neće oni bolan to uraditi. Imaju oni interesa ekonomskog, da ljudi dolaze da obavljaju hađi, tako dalje. To su samo neki primjer. Dalje imamo još jedan rivajet od Aisha radijallahu anha, samo drugi lanac prenosilaca. Onda još jedan ima, znači, sa senedom navodeći hadis po značenju sličan Malikovu. Malikov je bio ovaj prvi, ovaj koji sam jedini spomenuo sa tekstom, ovo drugo je sve je identično. Dalje, komentar ima, kaže: dakle, sunet je odabrati lakšu od dvije mogućnosti. Ovo nije, znači, direktno na što se odnosi ovdje u hadisu. Mislim da ovdje ima i neka greška kod ovih spomenuta, jer Muhammed s.a.v. je dobio od gospodara tako u nekim situacijama da odabere. Jel? On je nekad odabirao i težu stvar, ali radi samilosti. Pa kad je objavljeno da Allah neće oprostiti onim ljudima, makar ti molio i 70 puta za njihov oprost. Pa je Muhammed s.a.v. rekao: ja ću moliti i više od 70 puta. Znači, to je teško, nije to lako 70 puta moliti da bude oprošteno. Jel? Pa ima i tako, znači, ali opet, što se njega lično tiče, on nije bio lijen, znači. Želi da i oni dobiju nagradu, iako je bilo riječ o munaficima, pa je došla kasnije zabrana. I jasno da će oni u džehennem i da se ne samo ne smije klanjati njima dženaza, nego se ne smije stajati ni pored njihovog kabura i tako dalje. A onda imamo i propis koji je poslije Muhameda sa sve praktikovan više, jer nije bilo, znači, one zabrane njegovim životama. To je da mu je bilo zabranjeno da ubija munafike, da ne bi rekli ljudi koji ne znaju, koji razmišljaju da pređu na islam, a nemaju oni dokaze, a vide ovi ljudi idu s muslimanima i tako dalje, klanjaju i to, i idu u borbu s njima nekad i kažu: ubija svoje ashabe. I onda ko će prihvatiti tu vjeru?
normalno poslije Muhameda sallallahu sa njegovom smrću, znači taj propis nema bojazni za to, nema straha. To postaje njegovom smrću u ovome kontekstu derogirano i onda nisu se smjeli tako pokazivati munafici, muslimani bi ih procesuirali i ubili bi ih, znači, kaznili bi ih kao špijuna, jel? Mada i ono, kad bi došlo neko kao špijun, kad bi sjeo među muslimane, nešto malo pojio i šnjuhuo i onda na jahalicu da pobjegne, muslimani bi ga ganjali, ubili bi ga odmah. Bilo je i tako, ali to je lakše, jel? Svatit, a ovako, radi neke priče, nisu mogli ovi neki beduini, ovi neki ljudi nisu to mogli da shvate, jel? Kako sad nešto on kaže, pa i on je musliman, znači. Nisu oni shvatali riječi munafika i to, jel? Ali Muhammed s.a.v. je dopuštao onoliko koliko mu je Allah dao, znači. I ako su ovi napravili mesdžid, to je još veća stvar. Ovi, znam, ste naprave mesdžid. I zovnu Muhammeda s.a.v. da dođe da klanja tu. I on kaže da će doći i onda kad se vrati, jel, kad izraši obećanje, onda dolazi sa ashabima i ruši taj mesdžid razdora koji se spominje u Kur'anu, da su munafici napravili. To je od njihovih, među posljednjim trzajima bilo njihovim u životu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Znači i na to su bili spremni, da naprave mesdžid, munafici. Tako da su to neke stvari što ljudi mnogi nisu mogli da shvate. Ljudi misle munafik je kafir. Ama jeste kafir, to je tačno, ali ljudi misle da je musliman. Kod Allaha je on kafir, to je tačno. Gospodar kaže da nas stvara, znači stvara ljude, pa ima nas vjernika, ima nas nevjernika. Spominje se u Kur'anu. A onda se spominje i treća kategorija ljudi. Za nas, iz naše perspektive, to su ljudi munafici. Kod Allaha su ti ljudi kafiri. I tako dalje. Pa oni nisu mogli da shvate. Misle kako radi jedne riječi da neko bude ubijen. Ono, jel? Kad su munafici govorili istraće, znači slabiji, jači i slabijega iz Medine govore, misle da je Muhammed slab, da su slabi, slabi, oni će ih istirati. Jel? Pa naprave mesdžid i onda zovnu njega. Zamisli da je došao da klanja tu. Oni su, pošto su ubijeđeni da on nije poslanik, da on nije Allah poslanik, da ili da Allah ne postoji, svašta nešto je kod njih bilo. I onda oni su ubijeđeni da neće mu biti otkriven, da neće znati. I svaki put budu otkriveni i poniženi i ajeti o njima objavljeni, oni samo naprijed idu. Sve misli, ima, to je neko njemu dojavio, to je neki ono kao njegov čovjek među našim, kao njegov munafik među našima, iz njihove perspektive gledajući. I dođe mu objava da su to munafici, da to treba da struši. Muhammed sasvim to struši. Znači, taj njihov mesečar i to je. Tako, ako neko pita kako subhanala se mogu džamije rušiti, pa mogu, bolan. To što ovi novotari nazivaju nešto, to nisu džamije. To su satanski objekti što su izgrađeni na kaburovima i oni obožavaju mrtvace radi toga. Ili ono što imaju neki ovi mezhebaši, neke lokale ili neke takozvane mesčide. Sve su to znači mesčidi. Ali nisu ima Allaha. Isto ko što je bio ovaj mesčid munafika, spominje se u Kur'anu, mesčid razdora u suri Teube. Pa kako neko kaže, kad napadaju na islam, ruše tekije, ruše turbeta i tamo. Pa to su satanski objekti svakako. Islamski znači da se to poravna sa zemljom. Ne smije se na kaburu graditi ništa. Kamo li to, jel, što ovi rade? Prave, znači, čitave vjerske objekte na grobovima, na kaburovima. Pa mezhebaške, novotarske, sektaške, partijaške džamije, znači, mesdžide je halal rušit. Jer je Muhammed sve slušio kafirski mesdžid razdora što su munafici napravili. To se spominje u Kur'anu, prema tome to ništa nije čudno. Tako je to. Nemojte zavarati to što neko izgovara šehadet i klanja i ide u mesdžid kad je kafir po stotinama drugih pitanja ili hiljadama. Jel? Dalje, pa kaže, što se tiče ovdje, sunnet je odabrati lakšu od dvije mogućnosti. Nije, znači ovi što kaže ovdje, nije. Nego počinje se sa najlakšom, sa minimalcem, jel, u vjeri. Počinje se, znači, pogotovo ako si ti neki tamo čovjek ili neka žena novi u vjeri, jel, mladi, nemate znanja i nemate pozadinu i nemate podršku od porodice, čak i napade. Počneš da klanjaš, znači, dva rekata sabaha. Počneš s tim. Pa onda, kad dođe vrijeme za podne, jer ne znaš, hoćeš moći tići sve. Hoćeš moći klanjati na file, hoćeš moći klanjati noći namaz i tako dalje. Znači, o tome se radi. Sunet je u islamu krenuti sa vađibom. I to ne da je to sunet radnja, nego sunet znači iz ajeta, iz hadisa, od Allahovog zakona. Ima i taj kontekst, jer sunetullah, spominje se u Kur'anu. Znači, da se krene od vađiba. Ono što je najbitnije, najvažnije, to uradi. Znači, klanjaj znači 4 rekata. Ikindije, pa onda ako nešto možeš da klanjaš, znači, prije toga, neke na file onda radiš tako, jel, dok ne vidiš gdje si, fizički, psihički, koliko možeš, jel,
Probaj tako je, nemoj da radiš neke dobrovoljne radnje, onda zakažeš gdje je vađi, gdje je obavezni, to je pogrešno. Dalje kaže, to je najilustrativnije, potvrđuje da je Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, uvijek bio daleko od bilo kakvog ekstremizma. Ma nije to bolan ekstremizam, ovi su pobrkali ovdje sve u komentaru ovdje. Nije znači ekstremizam postiti svaki drugi dan i klanjati, znači dva put po noći, onaj veći dio, jel ono, spava se pa se klanja, pa se spava pa se opet klanja, jel, i tako dalje. Na primjer, jedan od načina, imaju i drugi, jel. I nije znači ekstremizam puno imetka podijeliti, nije ekstremizam svake godine ići na hadž na umru više puta, nije to ekstremizam. Lažu ovi ovdje, to je zabluda. Ekstremizam je znači ne klanjati nikako. To su ekstremni kafiri. Ekstremizam je nikako ne postiti. To su ekstremni kafiri. Ekstremizam je ne dat zekat, to su mušici, jer se tako spominje u Koranu. Teško li se mušicima onima koji ne davaju zekat? Znači, ne moraš aktivno činiti širk da bi bio mušik. Dovolj da ostaviš, na primjer, zekat i postao si mušik. Postao si otpadnik ako si ikad bio musliman ili muslimanka prije. Jer morao si davati zekat čitav život da bi postao otpadnik nedavanjem. Jel? Jer otpadništvo je samo za onoga koji je nekad bio musliman ili muslimanka. Tako da od Muhameda s.a.v. se prenosi znači da je dijelio mnogo više imetka nego što je samo zekat. I traženo je od muslimana da daju više. Jel? Onda isto tako Muhammed s.a.v. nije samo postio Ramazan, jel, mjesec, kao što znamo, nego i brojne druge vidove posta i sve pokazao vrste, a onda ima ono posebno što je njegova, da posti znači, dan, pa onda i kad dođe vrijeme iftara, na iftari, čitavu noć posti, pa sutra opet čitav dan, pa opet čitavu noć, pa sutra opet isti dan, znači najmanje 3 dana i 2 noći, najmanje, što je njegova posebnost, mi ne smijemo tako ni pokušati, a vidi kako je to teško i kako to nije ekstremizam. Ima to za njega, da dokaže da je najbolji i po tome, po objavi, pa i njegova posebnost može da posti takvu vrstu posta. O tome se radi, znači. Tako da ovaj komentar ovdje, njihovi djetinja su najmanju ruku i to je površno ono. To ono što se kaže, malo te ne spavajući, neko kaže, eto, prepali se da je ekstremizam, nego ljudi su, znači, slabi i pokvareni. Pa su slabi imanski, pa to je lakše shvatiti, a drugo je ono kad su pokvarni ljudi, jel? Pa on ne može da ima više nego ono da je neobrijan 3 dana, pa kaže ekstremizam ako imaš više. Pa ono neće da nogavice digne od poda, nego ih spušta, pa kaže ekstremizam je dizat. Jel? Nije, to je sunet, to je vjera, to je vađib. Ekstremizam je ovo suprotno. Jel? Pa ne gledamo mi po sebi, znači. Ne moraš ići po svome, znači, unutrašnjem osjećaju, po svome nahođenju, nego moraš se, znači, držati Kur'ana i suneta, moraš ići po ajetima i po hadisima. To je prava vjera od gospodara. Dalje kaže, međutim, nastavlja komentar ovdje, niko nije bio daljeniji od grijeha od njega, to jest od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači, kada je haram jasan, onda moramo naći način da se kategorički udaljimo od njega i da ga bezuslovno ostavimo. Dalje ima komentar sljedeći. Kaže, ovdje se jasno vidi njegovo favoriziranje Allahove vjere, zbog nje se ljutio, svetio, ratovao i slično, a ne zbog sebe i ličnih interesa. Pa ovo isto malo jezički čudna kombinacija, ali dobro objasnit ćemo. Znači, nije zbog sebe, pa mi se ne možemo odvojiti od islama. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je Allahov poslanik. Ne može se odvojiti on kao eto, on lično, a nije napad na vjeru. Svaki put kad neko njega napadne i laže na njega, znači takav laže i na islam, i na Kur'an, i na Allaha subhanahu wa ta'ala. Takvi, ne može se odvojiti. Znači, to nikako. U Kur'anu je rečeno da je Muhammed Allahov poslanik. I ne može se to nikako odvojiti, znači. Nikako. Prema tome, ovdje, na ove riječi, nikad se nije svetio zbog sebe, nego bi to radio samo onda kada bi bila prekršena neka Allahova zabrana. Pa onda i zabrana neka mora da bude u vidu osvete, da bude u vidu kisasa, odmazde, jel? Tako da je bilo i to. Oni su prihvatili islam, pa se pomurtadili, pa pobili čobane, pa ih izmasakrirali, pa su onda oni gonjeni, uhapšeni, dovedeni, pa su oni tako isto izmasakrirani, pusten da crknu, da krepaju tu, znači osveta, odmazda i oko za oko, uho za uho i tako dalje, glava za glavu. Prema tome, to je tačno, jer nekad je, znači, ovo kršenje Allahove zabrane takvo da se mora izvršiti osveta. Mora da bude odmazda i tako dalje. Pa ovi neki hoće da odvoje to nekako, previše. Ali to ne može, jel? Kao
tako su kafiri govorili i za vrijeme Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kao ne smatramo mi tebe lažova, nisi ti kao lažov, ne smatramo te lažovom, ali to što govoriš ti je laž. Pošto oni ga znaju prije objave da im nikad nije slagao. I poslije, kad mu je počela dolaziti objava, nikad im nije slagao. Pa ono što su oni mogli provjeriti od dunjaluka, to je vas da tako bilo. Pa su rekli, dobro, ne lažeš ti, ali to što govoriš o vjeri, to je kao laž. Ali oni su stvari lažovi, nije to tako bilo i to se sve njima razbilo od glavu. Znači, oni gube i psihički, i fizički, i ekonomski, i materijalno ratove. Na svakom frontu su gubitnici bili. Pa, kaže se, ovdje se jasno vidi njegovo favoriziranje Allahove vjere. Favoriziranje vjere, pogotovo iz naše perspektive, nije da mi to zanemarimo, da se ne brinemo o tome, nego da stanemo odbranu i vjere i Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i Islama i tako dalje. Dalje kaže, zbog nje se ljutio, svetio, ratovao i slično, a ne zbog svojih ličnih interesa. Ovo znači je iz perspektive Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem njegova posebnost. A što se tiče nas, mi ćemo to iz ličnih naših interesa rad, jer naš lični interes je da budemo muslimani, naš lični interes je da islam napreduje. To je naš lični interes. Nama je lično u interesu to. Prema tome ovo kad ubace ovako u komentarima, kao nije zbog ličnih interesa, to je zabluda. Jeste zbog ličnih interesa. A ako će koristiti ovakve riječi, pa reći u nekoj perspektivi nije iz ličnih interesa, pa onda nek kažu u kojoj to perspektivi, nek objasne. A ne ovako samo ubaciti riječ, idemo dalje. A nećemo mi to ostaviti, prešuti čovječe. Mi ćemo iz ličnih interesa da ukažemo na zabludu u komentarima. Iz ličnih interesa naših. Znači, jer nama je u interesu da budemo muslimani. Nama je u interesu da islam ojača. Nama je u interesu da bude, znači, zdravo islamsko društvo. To je sve nama u ličnom našem personalnom interesu. Nego kako iz ličnih interesa? Iz ličnih interesa hoćemo dženet, jel? Naši lični personalni interesi hoćemo samo Allahu da robujemo, samo da njemu ibade činimo, samo da Allahu obožavamo poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Iz ličnih naših interesa. Prema tome, nećemo mi zanemariti da to ne valja nama. Čo nećemo mi iz ličnih interesa. Dalje, ova vjerovjesnikova sallallahu alejhi ve sellem praksa trebala bi da se udomaći i u našoj svakodnevnici. Pa ne može, znači, kad ove daje i hođusije i ovi šejhovi, takozvani doktori hadisa i fika i akide i to, kad ne pozivaju to. Kad varaju, kad lažu ljude, kad ih pozivaju u demokratiju, kad ih pozivaju da idu u terorističke organizacije, kad ih pozivaju da idu u paganske postrojbe, vojske i tako dalje. Da ginu za tagutske ciljeve i to. Protiv muslimana se bore. Neće to biti od ovih ljudi. To ti ja mogu ovako reći isto. Jer još ima ovako šaka nekih vjernika i vjernica. To. Ovi neće. Jer hajde, nek se vidi, znači, po tim nekim takozvanim vjerskim licima, ti što žive, ono, što čine vjerske usluge ljudima. Hajde, nek se pokaže na njima to. Nek se vidi da dolazi neki čovjek, da je on neki hođa tamo, da je on neki svršenik neke medrese, nego to su nogavice do poda, to je obrijan, to puše cigare, one žene njihove se šminkaju, ne znaju ni hidžab obuć, zdrbljaju se tamo. Znači, a kriminalno je djelo masan i debel biti čovjek ili žena, to je zabranjeno Kur'anom, kao što znamo, jedite i pijte, ali ne pretjerujte. Ne pretjerujte, znači, jelu i piću. Allah takve ne voli. Prema tome, vidiš da oni neće to. Ovi što pišu o tome knjige i prevode, ne prepoznaju se po tome. Kako se oni ne prepoznaju da su muslimani, jel? Vrhunski u tome društvu, jel? Kad bi trebali. Čovjek učio 10-15 godina, islamske škole završavao i ne vidi se ništa na takvom čovjeku, na takvoj ženi. Završila tamo neke islamske škole, doktorica, jel neka tamo islama, puši cigare, ono našminkana, onaj, ne smije se šminkat, mogla je to naučiti u školi. I onda još, i kad bi se kući htjela našminka s ovim mužu, opet ne smije karmin koristiti, jer karmin je od krvi isekata, nije to znači sok od maline ili od trešnje ili od višnje. Pa su to teški džahli, oni se hrvu sami sa sobom, oni ne mogu da izađu na kraj sa vađibima vjere svoje, a kamo da oni nešto kažu, da oni nešto, nego to ono, nakljukaju se malo tabletama, pa tako jednom godišnje negdje bahnu, nešto kažu, i ovo ono to, na takav to način ide. Vidiš i po facama da su to bolesni ljudi, to ne može i po odjeći, i po ponašanju, nema ništa. Znači, ovi bi trebali da, što se završavali u islamske škole, da najviše za islam urade. Ovi što su hođe ili muftije po poslu. Znači, takvi bi ljudi trebali najviše dersova da drže. Znači, u svako mjesto kad dođe trebali bi se primijeti da su to najbolji muslimani, to kad ide ulicom da se vidi, jel? Da najviše oni stoje za suneta, ne tamo. Znači, ne vidi se ništa, suspendiraju i namaz.
kad se voze autobusom ili vozom negdje ili avionom to i ne klanjaju ništa ono. Naklanjat će i to, to takvi sto tipovi ljudi. Ono. Ali vole se pohvaliti da su to vjernici, to je čudo jedno. Vazda se guraju tamo s balijama na pijankama tamo kad dođe neki da pjevaju neki koncert da bude, jeli, ali tvrde da su to najbolji muslimani, najbolje muslimanke, nema što. Oni će za sebe reći to oni. Da im neko dava ordenje i neke šehadetlane tamo. Da se dava i džaza koji je najbolji musliman, ma bi ovi došli da uzmu to. Iako i vjera skoro i ne interesuje nikako, ali tako dalje. Prema tome džaba je ovo pričat. Ti tamo neki musliman, ti neka muslimanka. Ne možem uzeti savjet od ovih ljudi, pošto su neiskreni, znači. Ali ako ima nešto tačno u tome, a potvrđeno ajetima hadisma, nije znači radi njih to, nego radi ajeta hadisa, možemo biti opomenuti i tim, jel? Ali onda da mi ne budemo, znači, licemjerni kao što su oni, hajde da mi pokažemo, jel? Hajde da se mi ponašamo kao muslimani i muslimanke tamo. Nek neka muslimanka izađe propisno, znači, obučena da ova isto se musliman oblači propisno, jel? I tako dalje, jel? Da ova zna da nosi hijab, da ova zna da ima bradu, znači, da i zna nositi, tako dalje. Dalje nastavlja komentar i kaže, nažalost, mnogo je onih pred kojima se nesmetano može omalovažavati i degradirati vjera, ali zato i najmanja kritika upućena njima djeluje na sujetu i ponos, izaziva njihove emocije i srdžbu. Imam ja problem s ovim ljudima što ovo govore, ovim doktorima, ovim što pišu ove komentare, to imam ja s njima problem. Jer oni neće da stanu u zaštu mene i vaki muslimana ako mi. Oni hoće ovim balijama kao da nešto kao, ma neće oni nikome, oni zapare rade, vola. Ne priča on jednu riječ ekstra i više, on samo klanja. Kad ima dužnost, kad je dobio da klanja, i vidili ste da ne dolazi ni namaz da klanjaju. Taj se hođusija, ko mrcina dovuče tamo na namaz, samo kad je dobio zadatak da on klanja, recimo, akšam, jednom na dan ili ono, ovu sedmicu on je zadužen da uči jezan ili nešto slično. Ništa drugo nema tu. Nema ništa drugčije tu. Na tome, to je ta njihova zabluda. Neće ovi prevaranti da mene promovišu i ovakve ko sam ja, ne ono lično i mene personalno, nego evo ovdje su dersovi, evo radimo mi za vjeru, besplatno, ne mora nas ni plaćati. Kako im to nije drago, kako je meni drago kad čuje da ima neki musliman, neka muslimanka koji nešto prevode, drže neka predavanja, imaju neke internet stranice o islamu itd. Kako je meni to drago, kako njima nije drago kad od mene dođe nešto, ne zato što me mrze, i mrze ovakve ljude ko sam ja, mi govorimo istinu, dokazano znači evo godinama. I šta govorimo i kako živimo i šta radimo i tako dalje. Pa oni hoće, znači, da budu ko ove neke ove poznate ličnosti, jel? Samo zato što oni imaju neku funkciju i što postoje da ih ljudi vole, jel? Kao. Pa nisu zadivili takve džahile, a jedini mi možemo razumjeti i vrednovati rad za vjeru. Ali ovi neće očito s nama da rade, jel? Pa ja ovo protiv njih držim kao dokaz. Imaju, znači, i mimbere i poziciju, neće ništa da promijene na bolje, nego samo na gore ide. Jel? Dalje, time se, kaže, pokazuje udaljenost od poslaničkoga metoda djelovanja i slijedjenja njegovoga puta. Ovo je samo, znači, samo neka njihova priča, ono, povjetarac neki, ono, neko, laprdanje, ne može se blaže ni reći od toga to. Znači, ovi neki iz takozvane islamske zajednice kritikovali su ovakve neke hođusije 30. godina, 40. znači. Ove što su hođusije bile, što su nešto htjeli da rade za vjeru, kritikovali su ih ovi drugi, jel? I dan danas ovi neki tvrde, kao ja hoću da prevedem neku knjigu islamu, oni hoće da mi izbace kao islamske zajednice, kao gdješ ti to rad, kaže. Ne daju mu, znači, da prevodi neku islamsku knjigu, hadise ne daju da prevede. Ova priča kao ja htjeli da mi izbace, znači, da ga proglase heretikom, što hoće da prevedi neku, prevodi hadijsku zbirku ili nešto. Znači, to su šeitani kafir, to su satanisti bolan tu koji sjede tu, ono, se obistino što sam ja rekao. Saznali su ovi mnogi drugi kad su otvoreni, više ovi cenzurirani neki dokumenti tamo, jel, ko su sve bili udbaši i otpadnici i ti satanisti što špionirali protiv muslimana, jel. Ispostavilo se da je tačno ono što sam govorio o garnituri islamske zajednice, raznim paganskim frakcijama u tome. Ispostavilo se tačno ono što sam rekao da jedino što valja sa ovim rejzom, tada kad sam o njima govorio, sa rejsom islamske zajednice, tim poglavarom, bit će jedino što je dobro s njima, kažem, ovaj što dođe poslije njega, bit će gori. I evo, desilo se to. Vidi se to, jel? Dalje. Sljedeći rivajt.
od Aiše radijallahu anha također da je rekla nikada poslanika, odnosno nikada poslaniku sallallahu alejhi ve sellem nije bilo ponuđeno dvoje od kojih je jedno lakše, a da nije odabrao lakše. Ako u tome nije bio grijeh, ukoliko bi bio grijeh, on je bio najudaljeniji od grijeha. To je tačno, ne mora znaš da su ponuđene samo dvije stvari. Nekad su ponuđene i tri stvari bile. Ali opet, što se tiče znači, dogovaranja i šure od strane Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, kad ne bi došla objava, a neka se odluka mora dat, pa ako bi bilo više prijedloga, na primjer dva ili više, on bi odabrao jedan po Kur'anu, jeli, da ga odabere i onda da se osloni na Allaha, onda bi opet Allah subhanahu wa ta'ala potvrdio to, znači, ajetima ili hadisima, znači, onda bi to ostalo tako ili bi došla odluka da se to promijeni, da se to izmijeni, jeli. Pa Allah bi oprostio nekad u nekim situacijama to, znači oprostio bi u svakoj situaciji, ali u nekim situacijama to bi se trebalo promijeniti, a u nekim situacijama ne bi se ni trebalo ni promijeniti. Gospodar kaže da im oprašta, a mogu zadržati, može biti tako. Pa po pitanju onih šta će uraditi sa robovima, to jeste ratnim zarobljenicima, drugim riječima, robovima u tom kontekstu, poslije bitke na Bedru, jel? Pa iako je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem odabrao jednu stvar, po jednom prijedlogu išao, Allah je htio drugčije, ali opet su mogli tako da urade. Znači nije im naređeno, morate sad pobiti te zarobljenike, nego iako su i trebali pobiti, mogli su znači da ih oslobode na one razne načine, pa i to učinjen Allah im je oprostio, jer svakako. I kad ne čini čovjek grije, treba stalno se kajat i tražiti oprost od Allaha subhanehu wa ta'ala, stalno znači. Imao čovjek grijeha, nemoj. I to potpada pod ovaj zikr poslije namaza, da se kaže stagfirullah tri puta direktno, jel? I 70 puta u toku dana, ekstra, van toga, ili 100 puta, ili više može, kako je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem tako govorio, znači. Allahu se kaju i traži oprost, iako nije činio grijehe, iako su mu svakako oprošteni, kao što znamo, Kur'anom, jel? I ono što je uradio, što će uraditi, jel? Ako eventualno išta je uradio, jel? Jer znamo, to je od njegove prakse, znači, estagfirullah ve tubu ilejh, da se govori, jel? Allahu se kajem i od njega tražim oprost, jel? Te učinim i molim Allaha da mi oprosti grijehe. Pa, opet, to je po objavi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem birao. Nemoj da neko od nas misli da ima pravo da bira, jel? Vjera je već odabrana i završeno je, poznato je što je halal i što je haram. Ovo je znači posljednost Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem još u vremenu dok je dolazila, dok je silazila objava. Pa ima i taj detalj, ima i ta olakšica što se tu nađe, jel, u tome kontekstu. Dalje još jedna rivajet ovdje od Hišama sa senedom ovim, kaže sve do riječi od kojih je jedna lakša, ne spominjući ostatak. Onda još jedna rivajta ovdje da je radijallahu anha da je kazala poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikada rukom ni udario niti ženu niti slugu osim kada se borio na Allahovom putu. Nikada se nije svetio za ono što mu je učinjeno izuzev kada bi bile prekršene Allahove naredbe, kada bi kažnjavao radi Allaha. Znači to je njegova posebnost, već smo rekli, mi moramo da kažnjavamo, da procesuiramo, da ne smijemo mi halaliti preći preko toga ako neko napadne na Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, ovo je bila njegova posebnost, jel, razlozi su jasni, jel, da ne bi rekli da ubija svoje ashabe, na primjer, po pitanju onih munafika, i dok se ne dokaže, recimo, treba da bude jasno, znači, nije dovoljno da jedan čovjek dođe kao svjedok u nekim situacijama, jel, jer bi suviše opasno to bilo, jel, dok svi ne vide kako i šta, jel. Pa poslije njega, znači, nije bilo takve prepreke, pa nisu se smjeli pokazivati munafici za vrijeme hilafeta i tako dalje. Nisu smjeli tako jako da djeluju, ono, da saznaju ljudi da su to u stvari munafici. E, ovo je jasan dokaz da Muhammed se nikada nije rukom udario ni ženu ni slugu. Znači nije udarao, iako ima dozvola da se može udariti i fizički kažnjavati, on nije to radio. Znači, on bi samo napustio, okrenuo se i davao savjete. A dozvoljeno je znači udariti kriminalne žene i kriminalce, ove sluge i tako dalje. Dozvoljeno je. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem to nije radio, a radili su poslije njega ljudi, znači. Spominje se tako i od Omera i od ljudi, znači, da je bilo normalno, ne smije se udariti previše i ne smije se udariti ni u lice i ne smije se da ostavi neki trag, ima ti dosta prepreka i zabrana, ali da se smije udariti i kazniti malo, se čušnuti, to smije, ali to može. Jel? A Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je bolji od toga bio, znači on nije ni to radio. Dalje ima komentar, kaže: Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je riječima i djelima posticao svoje sedbenike da slijede i prihvataju ono što je lakše, ukoliko to nije grijeh.
Zbog toga čovjek treba težiti da slijedi ono što je lakše, a dozvoljeno je u svim segmentima života. To je znači za ove najslabije muslimane i muslimanke. Mi moramo i možemo tražiti ono što je teže, ali je postoji to u vjeri, dozvoljeno je. Zato što ono što je teže ima veća nagrada. Ako ćeš postiti samo Ramazan, ispunio si obavezu posta. Ali ako postiš i van Ramazana druge dane, onda si bolji, iako je to teže. Ali propisano je da ima taj post. Isto što se tiče namaza i na fila. Klanjaš, znači, 4 rekata podne i ti si podne namaz klanjao. To je tačno. Salatu duhar je završen. Ali možeš klanjati prije farza 4 rekata, možeš i 4 rekata poslije farza klanjati. Sve 2 po 2. Prema tome, ono što postoji u vjeri, a što je teže i uzima više vremena i veća je žrtva i fizički, i psihički, i ekonomski, onda zato ima veća nagrada. I to jesu bolji muslimani, zato imaju veći stepen i deređe. Radi svega. Znači, uradimo onaj vađib, onda dodaci imaju na to, na file, ekstra nešto, suneti. Što se još kod nas kaže. Prema tome, to bi zabluda bila reći, nema to i potpada to pod ovaj propis. Ne potpada, to je pogrešan komentar ovih ljudi. Jel? Jednom je obavezno otići na hađ. Ali ko može svake godine da ide, to još bolje. Dalje, kaže, zbog toga čovjek treba težiti slijedi ono što je lakše. Nije tačno ovo, znači ovo je pogrešan komentar, da čovjek mora slijediti ono što je lakše. Ovo se tiče ovdje odabira, znači, propisa, gdje je Muhammed s.a.v. kao Allahova blagodat, koja mu je bila data, mogao da odabere stvari, a nije mogao pogriješiti u odabiru, inspirisan je bio zato svakako, pobjav je radio. I ovo je, znači, što se tiče njegove ličnosti i njegove posebnosti, jel? A uvjeriti je bolje odabrati ono što je teže, ako to postoji u vjeri, zato će biti veća nagrada, jel? Bolje je čitati svaki dan jedan džuz Kur'ana nego jednu stranicu samo. Bolje je svake godine na hađ nego samo jednom u životu. I takako je bolje to, jel? Bolje je znati, znači, 1000 hadisa na pamet nego 1 hadis. Teže je, ali je ovo bolje. Prema tome, nije problem što je nešto teže i teško, ako je propisano, ako to postoji u vjeri. A prije toga se mora obaviti vađib, pa onda da se rade te na file. A onda isto treba čovjek da pazi da ga ne prevari šeitan, da ga ne okupira nekim, recimo, djelom i koje je čak dobro. Ali ima nešto mnogo bolje od toga, jel? Pa da ne bude od šeitana, jel, prevara takva. Jer neko može da, znači, uklanja nešto što je na putu, što smeta ljudima, pa nećeš izaći iz kuće i uzeti, znači, kesu i kupiti smeće s puta, jer ono smeta ljudima. Imaju za to smećar, ima smećarska služba za to. Ako hoćeš da činiš neka dobra djela, ima nešto što se više cijeni i više je nagrađeno i Allah dava veću nagradu, nego da kupi se to smeće s puta. Makar i besplatno to čovjek čini. Jel? Imaju neka druga, bolja djela. Jel? Pa treba i to čovjek da zna. Koja se, znači, djela više nagrađuju islamu, i da zna šta je vađib, šta je obavezno, i onda na to da nadograđuje. Dalje kaže, dozvoljeno je u svim segmentima života u ibadetu, u međuljudskim odnosima, u odnosu prema sebi i svojoj porodici. To je nastavak ovoga komentara bio. Dalje, uzvišeni Allah objavio je islam kako bi olakšao ljudima. Dođu neki kafri i kažu šta je bilo prije islama. Što se tiče ljudske vrste, nema prije islama, jel? Adem alaihis salam bio musliman. Pa pitaju kafri, šta je bilo prije islama? Allah. Allah je bio prije svega. Dalje, Allah želi da vam olakša, a ne da vam poteškoće počini. I sura Al-Bekare. Kaže, očigledan primjer jeste post, gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem preporučuje da se odocni, to jeste okasni, to jeste da se odgodi sa sehurom. Znači da se jede sve do početka, jel, posta. A požuri sa iftarom. Znači da se što manje onda posti, da bi ljudi mogli izdržati. I to je prava vjera i tako. Ko hoće ekstra da posti, posti će ekstra dane, a neće, znači, prekinuti sa iftarom ranije, niti će iftarit se kasnije. Nije tako u islamu, nego u islamu je odmah treba, znači, iftarit. E sad, ako sehur ne može čovjek da jede ili kratko će pa se neće možda ni dići, nije problem, jel? Ali što se tiče iftara, mora se požuriti, jel? Dalje, tako i u drugim ibadetima. Vidimo da se ne koristi logika, nego ajeti i hadisi su iznad logike. Jel? Mada ima jedan dio logike koji je naučni, pa se to prihvata zato što ide u skladu sa fitrom. Znači, slova ne lažu i brojevi ne lažu. O tome. Mada ima, evo, i što se tiče jezika i
i matematike ima znači nekih i tu logičkih mahana, ali nema ih, logičkih mahana nema u Kur'anu i Sunnetu. A ajeti i hadisu iznad logike, i tvoje i nečije druge, i iznad ovih raznih vrsta logika. Ja. Dalje, Allah je omogućio putnicima da mogu uskraćivati i spajati namaze, da ne moraju postiti. U svakoj situaciji Allah i njegov poslanik dali su olakšicu. Znači Allah dao olakšicu, kad se spomene da je dao Muhammed s.a.v. olakšicu, znači to je došlo hadisom, ali hadis isto objava, isto to nije od njega. Jer ni Allahovi poslanici, ni vjerovjesnici nemaju pravo da propisuju. To i kad kaže Muhammed s.a.v. kaže vam tako i tako, ili naređuje vam to i to, opet to nije od njega naredba. Došla je preko njega, on je izgovorio, tačno je, ali vrlo je bilo bitno i da znaju ljudi, kao što je bilo jedno vrijeme i zabran, da se ne smiju zapisivati hadisi, da se ne pomiješali kod nekih ljudi u sajtima, kod nekih ljudi u njihovim glavama. Ispravit će to neki drugi muslimani, učeni, ashabi koji to znaju, ali neki drugi pa da ne bi došlo do brkanja. Pa su morali da pamte i ajete i hadisa, ajete i da zapisuju. Dok hadise nisu, pa onda kasnije došla i dozvala i toga. Jel? Kad su saznali muslimani šta je ajet, šta je hadis, ono proširilo se maksimalno. Znali su da je objava jel? I onda bit će zapisano i neće pomiješano biti. Jel? Prema tome, to se isto mora napomenuti ovdje. Olakšica kad dođe, dođe od Allaha subhanahu wa ta'ala, iako je recimo došla hadisa Muhammeda s.a.v. je li hadis isto objava, jel? Onda ima još jedna rivajt, znači od Hišama s ovim sendom, kaže dodavši još ponešto, znači nema ništa, a da već prije nije rečeno, nego dodavši ponešto u odnosu na ovaj rivajt, zadnji, jel Allah najbolje zna, jel? Ako ima išta od dodataka, dodao bi to, ispomenuo bi to ima muslim kao što uvijek i radi, jel? Onda ima komentar, kaže ovaj hadis ukazuje također na plemenitost i dostojanstvo Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem i pored čestih uvreda, napada i potvora i pokušaja ubistva, treba dodati na njega, jel? Nikada nikoga nije udario niti izvratio zbog sebe i lične osvete. Mi moramo, znači, mi radi sebe lično da potvrdimo, da budemo iskreni ljudi i prema Allahu subhanahu wa ta'ala, jer vjera je i savjet i vjera je lijep odnos i prema Allahu subhanahu wa ta'ala, kao što znamo iz hadisa. Tako da se mi moramo, znači, ljutiti i moramo mi uzvraćati onima koji bi napali na lik ili na djelo Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kaže ovdje poslanik sallallahu se nije se ljutio niti srdio zbog sebe i svog prava. Znači, ovdje kako govori Ajša radijallahu anha, nikada se nije svetio za ono što mu je učinjeno. Izuzev kada bi bile prekršene Allahove naredbe, tada bi kažnjavao radijallahu. Ovi što kažu ovdje da se nije, kaže, ljutio niti srdio zbog sebe i svoga prava, ovo je laž. Ovo je laž na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ovo su džahili ljudi što pričaju ove stvari. Nije tačno da to nije tako bilo. Jedan je, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem dao presudu prilikom zalijevanja vode i tamo između bašči i tako dalje, pa je ovaj rekao, jer to zato što ti ovaj rod, što ti je tetke tvoj, tvoje je tetić. Pa se Muhammed sallallahu alejhi ve sellem naljutio i promijenio i presudu. Imao je pravo da promijeni presudu, imao je pravo da donese odluku u ljutnji. Jer je to objava, iz njegovih usta uvijek izlazi istina, znači, i kad je ljut i kad je u šali. Znači, kad se šali Muhammed sa svim, to je dozvoljeno šale, dozvoljeno osmijehe, dozvoljeno sve tako. Je. I prema tome, ovo je zablud ovih ljudi, znači, Muhammed sa svim ljutio, to je vidljivo bilo u njegovom licu. Je. Prema tome, taj baš i njemu rekao, jer zato što ti je taj od tetke tvoje, jesi zato takvu odluku donio, jel? Nije ono bilo kao eto samo Allahov propis, nego baš na njega lično napad bio. Normalno mi smo rekli da se to ne može odvojiti, ali u nekim kontekstima, znači iz perspektive Muhammeda s.a.v. da znači otkloni svaku sumnju da je poslanik, on je to mogao da uradi, a mi ne možemo. Ali vidimo da je ovaj komentar ovdje pogrešan i ludački. Ajša radijallahu anha kaže da se Muhammed s.a.v. nije svetio za ono što mu je učinjeno, njemu lično, mi moramo. A ovi govore nije se, kaže, ni srdio zbog sebe i svog prava, što nije tačno. I srdio se i trebao da se nasrdi, i da se rasrdi, da se naljuti i tako dalje. Ovo je lažan ovdje komentar, ovo nije tako ko što kažu. Ajša radijallahu anha prenosi jednu stvar, ovi prenose drugu. Čak i da se prenese nekoga sahabe ili sahabike, ovako nešto slično, mi ćemo reći nije tako. Zato što imamo dokaz iz hadisa, to su oni promašili. To je njihovo mišljenje bilo koje je pogrešno. Jel? I tako dalje. A za ovake laži ove u komentarima, ovake podvale što ovi pišu, ovo je zabluda, znači nek ne misle da će imati, znači, jednu nagradu što su promašili i što su podvalili nešto. Neki džahli misle da u svemu je, da je sve, znači, ijtihad. Da svugdje vas da ima jednu, znači, onaj nagradu. Jel?
Pa pozivaju kufr, pozivaju širk, čine kufr, čine širk. I oni misle da će se moći opravdati na sudnjem danu, reće pa to je bio naš ijtihad, pa eto imamo jednu nagradu. Kakva bola jedna nagrada? Nema tu nijedne nagrade, to je jedan grijeh. Ili jedan vid otpadništva i tako dalje. Kaže, mnogo je predanja koje govore uvredama koje su mušici izustili na njegov račun. Da, ali to nije dokaz da se nije ljutio Muhammed s.a.v. I ljutili su se i članovi njegove porodice, ljutili su se muslimani i nudili su Muhammedu s.a.v. da ubiju takve ljude odmah. Pa je neki on situacije, znači, na takav način, znači, kontrolira, odnosno skretao da, recimo, ostave to, da puste toga, da ga ne ubiju i tako dalje, jel? A u nekim situacijama suprotno. Muhammed se sve naređuje da se ubije. Šalje tamo muslimane, naređuje likvidaciju ubistva kafira tamo. Spominjali smo te hadise, to su poznate stvari sve. Naređuje da se ubije. Ko će ovoga, kaže, ubiti? Kaže, ko će mi ga, kaže? Pa, ono, jeli, pa značenje je arapskom, ko će ga, ono, kao meni? Ko će mi ga, kao, pa može biti, ko će mi ga donijeti? Ko će mi ga ubiti, ko će mi, jel ima više značenja, pa pita Asa da provjeri, kaže, hoćeš da ga ubijem, kaže, hoću. To je sasvim jasno. Mogu je Muhammed sa sebe odmah čak i reći, hoćeš li, ko će ga ubiti. Mogu i tako reći. Ne, on kaže tako da ima više značenja, pa da Asa ponudi značenje, pa da on kaže, da, to hoću, da ga ubiješ, da. Da ne bi ovi neki munafici rekli, ili ovi kasnije, što, pa eto, nije jasno bilo, pa eto, ne, da vide, da se vidi tu shvatanje, razumijevanje ashaba, pošto oni znali arapski jezik, znali su oni da ima više tu značenja, da ga zarobimo, da ga dovedemo, da ga uhvatimo. Šta hoćeš, da ga ubijemo? Pitao da ga ubijem, da, kaže, da ga ubiješ. To je. Tako da, nažalost, osim što moramo komentarisati hadise, moramo, znači, ove komentare što spomenuti, ili da ih potvrdimo, ili da ih odbijemo, da ih odbacimo, ili da kažemo, može biti ovako i onako, znači, ako misle ovome kontekstu u redu, ako misle ovome drugome, nisu jasni bili jezički, pa to treba. Zato, znači, ova su mene predavanja iz nečije perspektive malo teža, što bi neko rekao, puno nekih informacija, vraća se na ove teme, pa moram da budem jasan, znači, vidio sam da su nejasni, dođu tamo neki pustinski beduini, dive se nekim šehovima, bolan 10 riječi jedva kaže, u pol minuta. Sporo priča, polako nešto, samo iz jedne perspektive, eto ovako nešto, prenemaže se tamo ovako onako. Bol. Ja, alhamdulillah, hoću više, hoću bolje da kažemo taki bolan. Pa nije valjda vjera došla do toga da moramo od tagutske uleme, od tagutskih daje, od pokvarnjaka ovih uzimati. Valjda će se naći neki iskren brat, neka iskrena sestra da kažu istinu, da napišu istinu. Ne može biti tako da smo do toga došli, da smo na to spalili. Da se od tagutske uleme uzima znanje. Normalno da nismo. Dalje, kaže, spomenuta je predaja o beduinu koji ga je osoro povukao za ogrtač i ostavio mu tragove na vratu. Ali poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, je na sve to odgovarao osmijehom. Srdžba je na njemu mogla se primijetiti tek kada bi bilo uzurpirano Allahovo pravo. Pa evo i lični napad na njega, pa bi se nekad naljutio. Tako treba da bude, tako mora da bude. Ovi samo spominju ovo što njima paše. Ja razumijem da žive ljudi u strahu i da imaju problema i da ne žele neke ekstra probleme i to. Ma sve ja to razumijem, sve je to tačno. Znači, ne optužujemo mi, ne teretimo mi nikoga. Niko ne treba radi nas da ide u zatvor i tako dalje, sve to. Ali kad već govoriš, pa što ne navodiš i ove druge? Evo, kad već imaju ti isti hadis, isto u Sahih Muslim, što i to ne spomenuto za ovo, jel? Tačno je. Nekad sa osmijehom, znači, proprati Muhammed sa svem napad na njega lično, a nekad nema osmijeha. A nekad ima sa srdžbom. Evo, naveli smo. Spomenuo sam te primjere. Ovi samo, eto, guslaj ovo, onu jednu žicu. Ovako je. A nije tako, bole. Nema toga, uvjeri, bole. Nemoj glup bit, bole. Nemoj dozvoli tamo ti neki, tamo brat, ti neka sestra, da te budalom prave, bole. Ti znaš hadis, čitao si ga, čitala si, i onda ti ovi kažu, ma nema, to nije to tako, to je ovako. Kako, bolan, nisi mahnit, valjda nisi luda da ideš, da ih slušaš dalje još 20 godina. Kad vidiš da lažu, da petljaju, bolan. Te tamo neke sestre što drže derse, ono, trebaju, ako, znaš, pozivaju dersove, nešto ona govori, treba ovako, treba ona da se pokaže da ona je bolja od drugih muslimanki. Ti tamo neki što drže dersove, što se pozivaju ovako, onako, na ono, traže respekt da im, trebaju pokazati da su bolji muslimani od ostali, bolan. Da oni nose bol ti ljudi, a ne da su najbogatiji.
ljudi tu da najviše love imaju da da ih da ono, treba biti strahopoštovanje prema njima i to je. Znači, nažalost, ovi danas samo jednu stranu davaju, jel? Samo jednu, jedan dio istine spomenu, jel? Tamo gdje treba žestinu i snagu pokazati, oni samo mlitavost i, i neke osmijehe i tako dalje. To, znači, da se oni dodvore nekim kafirima, da oni imaju prođe kod ljudi, da izmame pare od ovih što dolaze na dersovi i tako dalje, to se plaća, očito, jel? O tako oni rade, jel? A nije njima u cilju da kaže istinu potpuno, totalno, jel? Jer ne bi mogli biti, ne bi mogli hodati. Vidimo kad govori ulema istinu. Gdje završi i kako im bude. Kako budu proganjani, jel? Od Buharije, od imama Ahmeda i tako dalje, jel? Vidimo. I oni prije njih i oni poslije njih. Tu se vidi, znači. A onda što se tiče onih što i budu u zatvoru navodno radi vjere, ne mora uopće znati da su radi vjere. Nego radi nekog svog tamo sektaštva, mezhebaštva, partijaštva, novotarija nekih svojih. Pa i nisu ni uhapsili muslimani, nego neki taguti tamo. Ima i tako. Nemoj da te zavara to što neko otišao u zatvor radi nečega. Ne mora znaš da radi vjere. Radi njegove vjere, da. Radi njegove vjerske ubeđenja, ali ne radi Kur'ana i sunata. I ovim se završi i ovaj 20. dio poglavlja o odlikama. Jel? Pa onda nastavak sljedeći put 21. dijela, jel, inša Allah. Subhanaka Allahumma bihamdik, ešhedu en la ilaha illa ente, estagfiruke ve etubu ilaik.